ili bolje rečeno strašivost, je veoma pokuđeno svojstvo. Vidjeli smo ga u ovom ratu. Mnogi su pobjegli od borbe protiv neprijatelja, bojeći se smrti. Te kukavice, to su dunjalučki ljudi koji dršću nad svojim imetkom. Nikakve fajde od tih ljudi. Lijepo kaže naš narod, strašiv čovjek, ni šehid, ni gazija. Oni su propustili priliku da se pokažu barem kao borci, kad nisu mogli žrtvovati da budu gazije ili šehidi. Sirotinja je oslobodila Bosnu i dala svoje živote za nju. A oni koje smo mi smatrali nižim ljudima, gunahkarima, prestupnicima, oni su izašli iz kafana i lokala, prihvatili za oružje i porazili din dušmane. A ostali kukavice sakrili su se u mišje rupe dok prođe bura, da se onda vrate. Sramota šta su uradili. Neka nam danas te kukavice ne prosipaju svoju pamet. Oprez, draga braćo, nemojte im vjerovati. I posljednja stvar u ovoj 4. dovi jeste tahrur riđal. Moliti Allaha dželle šanuhu da nas sačuva od prevlasti neprijatelja. Moliti Allaha dželle šanuhu da nam pošalje svoju pomoć u svakoj prilici. To je sadržaj i jednog ajeta iz Fatihe. Estaizu billah, ijake na'budu ve ijake nesta'in. Ja Rabbi, mi samo tebi ibadet činimo i samo od tebe pomoć tražimo. Budimo zahvalni Allahu dželle šanuhu koji nam je pomogao u ovom ratu da se odupremo mnogostruko jačem neprijatelju. Sad su se i kafiri uvjerili da ima Allah dželle šanuhu koji pomaže mu'minima i mazlumima. Uzaludna je bila njihova sila i prevlast. Uzalud su čekali da mi klonemo. Kad su vidjeli da mi pobjeđujemo, onda su priskočili da priskoče u pomoć svojoj braći kafirima, da ne dožive totalni poraz, ali doživjet će ga. Inša Allah, kad mi odgojimo svoju djecu u islamu i kad oni budu pravi čestiti mumini, srušit će se kufur ko kuća od karata. Ja Rabbi, ti nam pomozi da nam djeca prihvate din i islam i da vrate kafirima ono što su nam zadali. Eto, ovo je ukratko tumačenje ovog pejgamberovog hadisi šerifa u kojem nas on podučava kako ćemo se oduprijeti tegobama i nevoljama.
i ublažiti udarce koji nas u životu prate. Hvala Allahu Đelešanuhu na njegovoj pomoći, neka nas i dalje prati njegova milost i njegova zaštita. Amine, ja erhamer rahimin.